الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Na samom početku, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Sva zahvala pripada uzvišenome Allahu Đelešanuhu, gospodaru svih svjetova. Zahvaljujemo se našem uzvišenom stvoritelju zato što nam je podario nebrojene blagodati. Zahvaljujemo se uzvišenome Allahu Đelešanuhu, draga braćo i sestre, zato što nam je podario da i dalje budemo među živima, zato što nam je podario da i dalje imamo šansu da učinimo njemu iskrenu teubu. Zahvaljujemo se Allahu Đelešanuhu na blagodati Kur'ana, na blagodati Islama, na blagodati namaza. Zahvaljujemo se na svakoj blagodati za koju znamo i za koju ne znamo. Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu kaže: "Estaizu billahi wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Allah Đelešanuhu prosto izaziva nas ljude i nas vjernike i druge ljude nevjernike, pa kaže: "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." I kada biste brojili Allahove blagodati, nikada ih ne biste izbrojali. To znači da mi ljudi možemo pokušati, samo pokušati da izbrojimo Allahove Đelešanuhu blagodati. Allah Đelešanuhu nas izaziva da pokušamo da izbrojimo Allahove blagodati i On nam garantuje da nikada u tome nećemo uspjeti. Znači, koliko god se mi trudili, koliko god mi pokušavali i koliko god mi pisali Allahove blagodati, nikada ih nećemo ispisati. Zato što su njegove blagodati nebrojene. Zahvaljujemo se Allahu Đelešanu na svakoj toj blagodati, a posebno mu se zahvaljujemo na blagodati Kur'ana, Azimu Šana, na blagodati namaza, na blagodati džemata i posebno na najvećoj blagodati, blagodati Islama i blagodati upute. Allah subhanahu wa ta'ala je objavio Kur'an preko Džibrilul Emina, Muhammedu sallallahu alaihi wasallam, a on je do dana današnjeg prenešen do nas. Zahvaljujemo se Allahu Đelešanu što nam je objavio Kur'an i što nam je u njemu objavio uputu za svaku stvar, kao što on uzvišeni kaže u Kur'anu. Ja ću, ako Bog da, inša Allah, sa vama podijeliti samo dva veoma bitna hadisa koje se tiču naše prelijepe knjige koju je Allah Đelešanu objavio nama da bismo je koristili. Zapamtite da nije Allah Đelešanu objavio Kur'an da bi on stojao visoko na našim policama. Zapamtite da Allah Đelešanuhu nije objavio Kur'an da bude zatvoren i da bude u vitrini, nego ga je Allah Đelešanuhu objavio da nam uvijek bude pored ruke, da uvijek bude sa nama, da uvijek bude uz nas. Objavio ga je Allah Đelešanuhu da ga čitamo, a ne da ga ukrašavamo i da od njega pravimo leuhe. Allah Đelešanuhu je objavio Kur'an da ga iskoristimo na najbolji mogući način. A Muhammed sallallahu alejhi ve sellem garantuje ogromnu nagradu onim ljudima koji budu učili Kur'an. Pa dobro znate, dobro je poznat taj hadis od poslanika alejhi selam, gdje se kaže: "Men qara'a harfan min kitabillahi falahu hasanatun wa 'ashru amthaliha." Kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: "Ko prouči samo jedan harf iz Allahove knjige, ko prouči samo jedan harf iz Kur'ana azimu šana, on ima 10 sevapa za to." A dobro znamo da Allah Đelešanuhu uvećava od 10 do 700 puta, posebno kada su mubarek dani mjeseca Ramazana. Sada ću vam reći jednu veoma interesantnu informaciju. Recimo, kada kažemo Bismillahirrahmanirrahim, u Bismili se nalazi 19 harfova. I kada kažemo Bismillahirrahmanirrahim, mi u toj sekundi steknemo 190 sevapa. Zato što u Bismili ima 19 harfova puta 10 sevapa koje nam poslanik sallallahu alejhi ve sellem garantuje, to je znači 190 sevapa. A druga veoma interesantna informacija jeste da, recimo, prosječna stranica Kur'ana, odnosno na jednoj stranici Kur'ana u prosjeku se nalazi između 500 i 600 harfova. Znači, otprilike na jednoj stranici Kur'ana se nalazi otprilike oko 500 harfova. Eto, uzet ćemo radi lakšeg računanja. Prosječnom učaču Kur'ana treba otprilike 3 do 4, eventualno 5 minuta da prouči jednu stranicu iz Kur'ana azimu šana. Za 5 minuta, dragi brate, ti ćeš proučiti 500 harfova, a time ćeš postignuti 500 puta 10 sevapa, što znači da ćeš postignuti 5000 sevapa za samo 5 minuta. A ukoliko si iskren u tome, ukoliko iskreno učiš Kur'an, Allah Đelešanuhu će ti tu brojčanost sevapa uvećati nebrojeno mnogo puta. Zato kada god učimo Kur'an, ovo nam mora biti na umu.
o ovome moramo razmišljati. Kada god smo u džamiji, na mukabeli, kada klanjamo, moramo imati na umu da nam Allah Dželešanu upiše ogromne sevabe zato što slušamo ili učimo Kur'an. Zapamtite, braćo, za jedan harf 10 sevapa. Proučiš Bismillahirrahmanirrahim, imaš 190 sevapa. Za jednu nepunu sekundu ti zaradiš za sebe. Na svojem kontu ti povećavaš svoje sevape i za samo jednu sekundu zaradiš 190 sevapa. Za 5 minuta učenje Kur'ana zaradiš preko 5000 sevapa. I to je ona minimalna cifra. A samo zamislite kada iskreno učimo Kur'an, kada se iskreno udubimo u učenje Kur'ana, kada razmišljamo o tome što učimo, zamislite koliko Allah Dželešanuhu počašćava nas vjernike i daje nam mogućnost veoma lahkog zarađivanja sevapa. To mi kao vjernici, braćo, trebamo iskoristiti, to mi kao vjernici ne smijemo propustiti. Svakog dana trebamo odvojiti rad Allaha Dželešanuhu i rad nas samih. Trebamo odvojiti makar, ako ništa, makar 15-20 minuta ili pola sata. Šta je to? Cijeli dan spavamo, radimo, ali odvojimo makar od ta 24 sata, odvojimo makar pola sata ili 15 ili 20 minuta samo za Allaha Dželešanuhu. Odvojimo tih nekoliko minuta da se družimo sa Kur'anom, pa da nekada i otvorimo privod, pa da pročitamo, pa da vidimo šta znači ta Fatiha koju učimo u namazu, da vidimo šta znači ta sura Ihlas ili Kul huvallahu ahad, da vidimo značenje te sure i da saznamo šta je to ono što mi izgovaramo svakodnevno u namazu. Čovjek koji razume Kur'an i čovjek koji ne razume ono što uči su veoma različiti, ali ako Bog na išala, sigurno da i jedan i drugi imaju ogroman, ogroman broj sevapa. Ja se nadam i molim uzvišenog Allaha Dželešanu, ako Bog da išala, da ćemo mi muslimani shvatiti koja je blagodat Kur'ana, da ćemo mi muslimani shvatiti koja je mogućnost zbližavanja sa Allahom Dželešanu putem Kur'ana i da ćemo shvatiti poruku Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem kada je rekao da čovjek koji ne nosi ni malo Kur'ana s sobom, odnosno da čovjek koji se ne druži sa Kur'anom, on je kao porušena kuća. A dobro znamo kako ružno izgledaju porušene i prazne kuće u kojima niko ne stanuje. Zato nemojmo dozvoliti da mi budemo jedne od tih porušenih kuća. Molim uzvišenog Allaha Dželešanuhu da nagradi sve vas. Molim uzvišenog Allaha Dželešanuhu da pomogne svim muslimanima na cijelom svijetu. Molim uzvišenog Allaha Dželešanuhu da uputi srca koja su zrela za uputu. Molim Allaha Dželešanuhu da nam podari svaki hajr na ovome svijetu, da nam podari svaki hajr na onome svijetu, da nas sačuva džehennemske patnje. Molim Allaha da nam se smiluje na sudnjem danu i da nas, ako Bog da inšallah, sve zajedno sastavi u dženetu. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.